Ministarstvo unutrašnjih poslova Hrvatske potvrdilo je da je u ovu zemlju do sada ušlo 109.000 izbjeglica. Svi oni smještaju se u privremeni prihvatni centar Opatovac, gdje trenutno boravi oko 600 izbjeglica. Migranti se ubrzano prevoze prema granici sa Mađarskom zbog najava da bi ta zemlja danas mogla da zatvori svoju granicu prema Hrvatskoj. Dovršava se žičana ograda visine 3,5 metra kod graničnog prelaza Barensko-Petrovo selo Berement i uz granicu Podravini u opštini Gol i kod Botova. Pred najavljeno zatvaranje mađarske granice sa Hrvatskom na stotine migranata stizalo je tokom dana u Baranjsko Petrovo selo autobusima, a potom su pješice ulazili u Mađarsku. Tamo su ih čekali autobusi koji ih prevoze na sljedeću destinaciju. Sve je isto kao i proteklih dana, osim što je s mađarske strane granice primjetan povećan broj vojnika sa dugim cijevima. U Siriji su veliki problemi. Svi znaju šta se tamo dešava. Tamo ne može da se živi. Žene i djeca umiru svaki dan. 41 km bodljikave žice koju su Mađari postavili na granici sa Hrvatskom ništa ne znači, jer ni jedna žica izbjeglice neće zaustaviti u namjeri da se dokopaju zapadne Evrope, smatra hrvatski ministar unutrašnjih poslova Ranko Ostojić. Hrvatska ima plan za zatvaranje granice sa mađarske strane. Vrlo jednostavno, na operativnoj razini postoji dogovor sa slovenskim kolegama. Naravno, razumni ljudi znaju da je puno bolje da se ljude transportira organizirano nego da oni sami pokušavaju pronaći svoj put. To ne ovisi ni o Mađarskoj, ni o Sloveniji, čak ni o Austriji, prije svega ovisi o Njemačkoj. Srpski ministar inostranih poslova Ivica Dačić od Evropske unije očekuje da čuje šta je evropski odgovor na izbjegličku krizu, jer dio zemalja propušta izbjeglice, a dio zatvara granice i podiže ograde. Mi se nalazimo u sendviču između dva dijela Evropske unije. Jednog dijela koji propušta izbjeglice i drugog koji zatvara granice i podiže ograde. Da li i mi treba da podižemo ograde? Zato Evropska unija treba da nam kaže šta je evropski odgovor. Na putu prema Evropskoj uniji migranti moraju da prođu kroz Preševo, gdje je samo danas na registraciju čekalo više od 1000 ljudi. Na povećan broj migranata upozorio je srpski ministar za socijalna pitanja Aleksandar Vulin, koji je danas boravio u Preševu.